Šta god šef diplomatije Evropske unije Jose Borelj pričao o ubrzanom procesu proširenja podstaknutim rusko-ukrajinskim sukobom, Srbija neće morati da se opredeljuje između Brisela i Moskve. Reč je o pokušaju Boreljovog lova u mutnom, jer niti Evropska unija uskoro može da se proširuje, niti će pitanje Kosova i Metohije uskoro biti rešeno. Borelj je ovih dana poručio da je sada kritičan trenutak za proces proširenja. Rat u Ukrajini će, kako kaže, ojačati evropsko jedinstvo, ali i biti veliki podsticaj da se prevaziđu neki od problema kako bi se ubrzao proces proširenja Evropske unije. Zato smatra da je ovo pravi trenutak za posetu Zapadnom Balkanu. U toku je rata na Balkanu postoji veliki uticaj Rusije, koja će po njegovom očekivanju pokušati da ojača taj uticaj. Evropska unija, naravno, mora da se bori protiv toga. Između ostalog i ubrzanim procesom proširenja. Jasno je ko je na Zapadnom Balkanu na umu Borelja, odnosno ko jedini nije pristao da podrži sankcije Zapada Rusiji. Da li to znači da će Srbija dobiti ponudu kao svojevremeno Rumunija i Bugarska da prečicom stigne do Brisela i praktično se odrekne neutralnosti? Prihvatanje takve ponude bi praktično značilo da se svrstava na jednu stranu u sukobu s obzirom na to da je Evropska unija faktički u ratu protiv Rusije. Nekadašnji diplomata Zoran Milivojević kaže da je rusko-ukrajinski sukob stavio u prvi plan geopolitičke interese Zapada i Evropske unije na širem prostoru Evrope, a posebno na Zapadnom Balkanu, koga bi da uključe u transatlantsku zajednicu kako bi u punom smislu sledio politiku koja se sada vodi, pre svega protiv Rusije. U tom smislu, kaže, vidi i posetu Borelja Severnoj Makedoniji u pokušaju da se animira ovaj prostor i u punom kapacitetu priključi strategiji Zapada prema Rusiji. Kada to, kažem, imam u vidu Srbiju, koja ima neutralan status i čija je pozicija poznata, ona odražava međunarodno pravo i principe međunarodnog prava i tako se izjasnila i u Ujedinjenim nacijama, ali isto tako ne uvodi sankcije Ruskoj federaciji, smatra da tome nema mesta i drži se tog neutralnog stava, kaže Milivojević. Za razliku od jedinstva pokazanog prema ukrajinskoj krizi, on međutim ne vidi da po pitanju politike proširenja postoji konsenzus u Evropskoj uniji, šta god Borelj izjavljivao. Po mišljenju Milivojevića, kada je reč o proširenju, i dalje važi ono što je svojevremeno zacrtao francuski predsjednik Emmanuel Macron kao strategiju, a to je da se odnosi u Evropskoj uniji prvo dovedu u red. To znači da se Evropska unija konsoliduje i stabilizuje posle Brexita, posebno imajući u vidu probleme koje ima u funkcionisanju koji proističe na ideološko-strateškom planu. Prva stvar je, kako vidi, da se sukobi koji postoje na relaciji Budimpešta-Varšava-Brisel ipak dovedu u neki red. Pošto je tu reč o ozbiljnoj političkoj rekonstrukciji Evropske unije koja tek treba da usledi, a potom su tu i ekonomski problemi sa kojima se suočavaju, tu po njegovom mišljenju nema mesta politici proširenja. Ja ne očekujem da tu može doći do nekog ozbiljnog proboja. Ovo treba posmatrati kao jedan pragmatičan pristup Evropske unije da se ponudom šargarepe, pre svega Srbija, animira na toj liniji da se u kontekstu evrointegracija i ponude da se taj proces ubrza, isposluje promjena stava Srbije vezana za odnos sa Rusijom i vezana za ovu konkretnu situaciju i osudu Rusije zbog upada u Ukrajinu, kaže Milivojević. Boreljova retorika je, kako smatra, u funkciji pragmatičnog zapadnog interesa u ovom trenutku, sve zbog značaja geopolitičkih ciljeva vezani za osudu Rusije i za stav prema Rusiji. On pri tome podsjeća da ulazak Srbije u Evropsku uniju zavisi od pitanja Kosova i Metohije u vezi sa čim se u međuvremenu ništa nije promenilo. Nema nikakve promene u Briselu i priča da bi u ponudi mogao da bude model Rumunije i Bugarske nije na dnevnom redu kada je Srbija u pitanju, zato što Kosovo i Metohija uvek stoji kao barijera. Većina u Briselu stoji na stanovištu da Srbija treba da prizna Kosovo i da je to uslov da Srbija uđe u Evropsku uniju. To nije moguće, prema tome, nezavisno od ovog sukoba i teme Ukrajine, pristupanje Srbije je pre svega vezano za pitanje Kosova i Metohije. To je ključno pitanje, prema tome, nikakva ponuda, šta god ona značila, ne bi mogla da bude suštinska i iskrena do kraja.
bez da se ima u vidu pitanje Kosova i Metohije, izričit je Milivojević. Zato on smatra da se ovde radi samo o jednom pokušaju da se u procesu unese nova dinamika i da to motiviše države regiona da se značajnije približe politici Zapada prema Rusiji i Kini, pod jedan. A drugo, posebno kada je reč o Srbiji, da se utiče na srpski stav, na njenu neutralnu poziciju i da se isposluje veće približavanje i usaglašavanje sa spoljnom politikom Evropske unije i Zapada. Dakle, klasičan Boreljov lov u mutnom, pa možda nešto i ulovi. Srbiji je, što bi rekao Milivojević, ponudio šargarepu, pohvalivši je kako je glasala za rezoluciju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija o poštovanju teritorijalnog integriteta Ukrajine. To je po rečima Borelja veoma važan korak i oslanja se na stranu Evropske unije kada su u pitanju ljudska prava, suverenitet nacija i poštovanje međunarodnog prava. Licemerje koje krasi Brisel, šef Evropske unije diplomatije, uzdigao na nove visine. O poštovanju međunarodnog prava članica Evropske unije Srbija se uverila na sobstvenoj koži kada su je bez odluke Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 1999. bombardovale 3 meseca, a i danas smo svedoci tog poštovanja, pošto su u Evropskoj uniji spremni da Srbiju prime u svoje redove tek kada se odrekne dela svoje teritorije. Borelj bi valjda prvo trebao da nas prosvetli zašto ono što važi za Ukrajinu i njen teritorijalni integritet ne važi i za Srbiju.